Nedonošenje prvostepenih presuda jedan je od glavnih razloga za stanje u kojem se nalazimo. To je zaključeno na sjednici Vijeća za nacionalnu bezbjednost, čija tema su bila nedavno počinjena ubistva u ratu klanova. Od 70 lica koja su od 2018. iz pritvora izašla zbog nedostatka presuda, čak 40 ih je, saopštava premijer Milojko Spajić, na slobodu pušteno u prethodnih godinu. Uprava policije poslije izmjene zakona MUP-u, koje je prije nekih, mislim da je prije 5 godina taj zakon tada izmijenjen, ima dosta ograničene mogućnosti pratnje svih tih bezbjednosno interesantnih lica itd. Ima ograničene ljudske mogućnosti, a naročito imajući na umu jednu činjenicu da samo na Cetinju, recimo, imamo preko 120 lica koji su pripadnici jednog ili drugog klana, koji su potencijalne mete ili koji su potencijalni počinioci. Možete da zamislite koliko je kompleksna situacija, koliko je teško upravi policije da se nosi i AMB-u sa jednom takvom situacijom. No, ne upire se prstom ni na koga, kaže prvi čovjek vlade, te navodi da su se članovi vijeća usaglasili oko narednih koraka. Prvi je, kaže, usvajanje zakona koji je predložio Klub Evrope sad o produženju roka za pritvorski osnov u kompleksnim slučajevima sa 3 na 5 godina. To je strategija koja će potpuno da promijeni dosadašnju strategiju advokata da odugovlače procese i da koriste slabosti našeg sistema. Na primjer, od 20 okrivljenih, jedan se ne pojavi, nema ročište, a odugovlače procese dok ljudi ne izađu na ulicu. Kada izađu na ulicu, što je u svemu najinteresantnije, oni su najbezbjedniji u zatvoru, ti ljudi. Premijer je podsjetio da je jedna od žrtava mafijaškog obračuna u Podgorici izašla iz zatvora prije 15 dana, a druga prije manje od godinu, zbog izostanka prvostepene presude, te dodao da ta lica ne bi trebalo da šetaju sa građanima. Drugi neophodan korak, a stabilizacija je povećanje broja sudija koji bi radili u 2 smjene, a treće rješenje za gorući problem države i građana su, navodi Spajić, blok suđenja. Da ne bi odlagali ročište, aha, danas nema ročišta, ajmo za 6 mjeseci, ne. Blok suđenja su ta, nema danas, ajmo sutra. A kako će privući mlade da se odluče za sudsku profesiju, pitali su novinari. Nemate sudija, nemate, kažete, dovoljno kadra da bi organizovali rad u 2 smjene. Ko bira sudije? Pa dobro, ko sudski bira savjet? Sudski savjet. Je li sudski savjet izvršna vlast? Ali vi kao neko ko mora da budete iznad toga, trebate... Nismo mi iznad toga, izvinjavam se, molim vas, da razdvojim jednu činjenicu. Ja nisam diktator. Ja nisam Milo Đukanović, nisam bilo ko iz prošlosti. Ne interesuju me ti ljudi. Na koji način ćete motivisati mlade da... Znači, ovo je demokratska vlast koja se ne miješa u rad sudskih organa. Odgovarajući dalje na pitanja, predsjednik vlade kaže da se ne razmišlja o uvođenju vanrednog stanja. Šta bi doprinijelo to vanredno stanje da uradimo? Ne bi ničemu doprinijelo. Jer mi već imamo 200 ljudi trenutno koji i pripadnika vojske i policije koji su sada na terenu. Razumijem, ja, vjerujte mi, razumijem strah građana i potpuno se saosjećam sa njihovom emocijom. Međutim, država radi sve što je u našoj moći u ovom trenutku. I ubijeđen sam da će to dati rezultate vrlo brzo. Od odgovornosti za lošu bezbjednosnu situaciju se zaključuje ne bježi. Biće preispitana po završetku postupaka koji su u toku. Ne pada nam na pamet da u sred postupka, recimo potrage za Balijagićem ili bilo gdje drugo, da sada obezglavljujemo institucije. To bi bio pucanj u nogu. Vremena za traženje odgovornosti će, kaže, biti i podrobno će se preispitati aktivnost svakoga u lancu komandovanja.